Studenti iz Beograda i Banja Luke narednih dana će crtati i slikati pejzaže koji su tema ovogodišnjeg festivala crteža i muzike. Nekima je ovo prvi put da su u Prijedoru, dok su drugi već učestvovali na festivalu u Prijedorskoj galeriji. Ovo mi je prvi put da učestvujem na ovom festivalu. Što se tiče pejzaža kao teme, do sad nismo radili, ali nam to predstavlja i neki izazov u neku ruku, baš iz tog razloga. Prošle godine sam isto bio na crtežu festivala i muzike, kada je bila tema portreta, a sada pejzaž. Jedna od dražih tema, kada se ima nešto za što se možemo uhvatiti da gledamo, a ima i dosta slobode da se malo drugačije uradi. 15 studenata radit će pod budnim okom trojice mentora, profesora Milana Krajinovića iz Banja Luke, te Nenada Nastića i Desimira Denića iz Beograda. Što se tiče samog festivala, ja ću iskoristiti ovu priliku da pozdravim Prijedorčane, da im se zahvalim na gostoprimstvu, na gostoljubivosti i na neverovatnom miru koji je u ovom gradu prisutan uvek kad god sam bio ovde, a ovo je, kažem, treći put da sam ovde u Prijedoru. Studenti će se dva dana družiti na Kozari i pored rijeke Sane, gdje će crpiti inspiraciju za osnovne skice, da bi od ponedjeljka do četvrtka u vremenu od 10 do 22 časa radili pejzaže onako kako su ih oni doživjeli, ističu u galeriji Sreten Stojanović, koja je organizator festivala crteža i muzike. Prijedorčani tokom ove sedmice, znači od 24. do 1. jula, imaju priliku da vide kako studenti rade, kako u galeriji, tako i van galerije, da vide radove, radit će pejzaž po slobodnom izboru, znači bit će tehnika. Festival je otvoren koncertom Jelene Jovović, poznate džez umjetnice iz Beograda, koja je nastupila sa svojim kvintetom. Jezik Molovo i Durova je prepoznatljiv i izaziva razne emocije ljudima i to je ono što mi večeras također još jednom želimo da postignemo ovdje koncertom u galeriji. Već treći album radim gdje zaista volim da se angažujem i po pitanju malo lingvistike, doduše pišem na nekoliko jezika, tako da mi je vrlo zanimljivo. To je također umjetnička disciplina, tako da jednom umjetnik, uvijek umjetnik. Svečano otvaranje izložbe radova nastalih tokom festivala najavljeno je za 1. jul u 20 časova. Festival crteža i muzike organizovan je u okviru Prijedorskog ljeta kulture.